Načelnik policijske uprave Istočno Sarajevo Branimir Šehovac istakao je da analizirajući podatke po svim segmentima, stanje na području uprave cijene kao zadovoljavajuće. Branimir Šehovac rekao je da i dalje radi na rasvjetljavanju ubistva 33-godišnjeg Miloša Ostojića u Istočnom Sarajevu. On je naglasio da zajedno sa Upravom za organizovani teški kriminalitet MUP-a Republike Srpske konstantno rade na rasvjetljavanju i pronalasku počinioca za to, kao i svih drugih teških krivičnih djela. Šehovac je na konferenciji za novinare na Palama istakao da je bitno da se radi na rasvjetljavanju, te da neće stati dok se to, kao i druga teška krivična djela, ne rasvjetle, i dodao. Prije svega, želim da naglasim da analizirajući statističke pokazatelje i sagledavajući ukupno stanje bezbjednosti, možemo konstatovati da je stanje bezbjednosti na području policijske uprave po svim segmentima zadovoljavajuće. Kada je u pitanju kriminalitet, u maju mjesecu 2020. godine bilježimo visok stepen rasvjetljenosti krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu. On procentualno iznosi oko 75%, a koeficijent ukupne rasvjetljenosti iznosi oko 96%. Ukupan broj krivičnih djela povećan je za 5 krivičnih djela ili za 10,9%, odnosno u maju ove godine evidentirali smo 51 krivično djelo, a u maju prošle godine evidentirali smo 46 krivičnih djela. Zadokumentovana su i 2 krivična djela u vezi sa zloupotrebom opojnih droga i oduzeta je određena količina opojne droge, o čemu će svakako više govoriti načelnik sektora kriminalističke policije. Zbog uživanja opojne droge na javnom mjestu izdat je jedan prekršajni nalog. Iz oblasti privrednog kriminaliteta obrađeno je 7 predmeta, dok je u uporednom periodu obrađeno 2 predmeta. Podnesena su 4 izvještaja o počinjenom krivičnom djelu protiv 6 lica. Izvršenjem ovih krivičnih djela počinjena je materijalna šteta u visini od oko 77.000 konvertibilnih maraka. Radi se o krivičnim djelima nedozvoljena trgovina na području policijske stanice Trnovo, ovo krivično djelo evidentirano, kojom prilikom je oduzeto ukupno 20.080 paklica cigareta, zbog čega je okružnom javnom tužilaštvu u Istočnom Sarajevu dostavljeno izvještaj o počinjenom krivičnom djelu protiv 3 lica. Zatim, krivično djelo zloupotreba položaja ili ovlaštenja, krivično djelo utaja poreza i doprinosa, krivično djelo nesavjestan rad, krivično djelo nesavjesno privredno poslovanje, krivično djelo neovlaštena upotreba tuđe firme, uzorka ili modela i krivično djelo falsifikovanje znakova za obilježavanje roba, mjera i tegova. U toku mjeseca maja evidentirali smo jedno krivično djelo krađe putničkog motornog vozila na području opštine Istočno Novo Sarajevo. Vozilo je pronađeno na području opštine Istočna Liđa i izvršilac ovog krivičnog djela je lišen slobode i protiv istog je okružnom javnom tužilaštvu Istočnom Sarajevu podnesen izvještaj o počinjenom krivičnom djelu, a tužilaštvu je dostavljen izvještaj o počinjenom krivičnom djelu. Također, registrovali smo jedno krivično djelo izazivanja opšte opasnosti na području opštine Rogaca, kojom prilikom je izvršilac ovog krivičnog djela paljenjem rastinja prouzrokovao požar, kojom prilikom je izgorilo oko 16 hektara šume i pričinjena materijalna šteta od oko 42.000 konvertibilnih maraka. Registrovali smo također 2 napada na ovlašteno službeno lice u vršenju službene dužnosti. Jedno krivično djelo je počinjeno na štetu policijskog službenika jedinice žandarmerije Pale, a drugo krivično djelo na štetu ovlaštenog službenog lica iz drugog organa na području opštine Istočna Liđa. Također, protiv izvršilaca ovih krivičnih djela dostavljen izvještaj nadležnom tužilaštvu. Moram da konstatujem da u mjesecu maju nismo registrovali izvršenje krivičnog djela razbojništva, kao ni za prvih 5 mjeseci uopšte, a također smo u ovom periodu, kažem, za prvi 5 mjeseci i rasvijetli jedno krivično djelo razbojništva koje je izvršeno u prethodnom periodu. U mjesecu maju nismo evidentirali izvršenje krivičnih djela sa većim stepenom društvene opasnosti. Kada je u pitanju javni red i mir i saobraćaj, nismo imali narušavanje javnog reda i mira u većem obimu. Imamo povećan broj narušavanja javnog reda i mira koje se uglavnom odnosi na nepoštivanje člana 22 zakona o javnom redu i miru, a to prije svega
kada smo sprovodili mjere vezane za policijski čas i u tom smislu iz tog razloga imamo povećanje ukupnog broja evidentiranih prekršaja. Što se tiče bezbjednosti saobraćaja, u mjesecu maju imali smo jednu saobraćajnu nezgodu sa smrtno stradalim licem na području opštine Pale, dok smo recimo za 5 mjeseci ukupno, znači 2020. godine imali i u prethodnom periodu jednu nezgodu kojom prilikom su 4 lica smrtno stradala. Kada su u pitanju saobraćajne nezgode sa teškim tjelesnim povredama, taj broj isti kao i prethodne godine, dakle 4 saobraćajne nezgode, imamo ukupno smanjenje saobraćajnih nezgoda sa lakše povrijeđenim licima za oko 45%. Što se tiče našeg rada, mi ćemo svakako u narednom periodu preduzimati sve planske aktivnosti vezane za poboljšanje stanja bezbjednosti. Iako je stanje dobro, kažem, uvijek može bolje i svakako da ćemo mi provoditi sve planske preventivne i represivne mjere aktivnosti kako bi stanje bezbjednosti na području policijske uprave Istočnog Sarajeva bilo još bolje. I također moram da istaknem dobru saradnju sa svim drugim organima, prije svega i lokalnim zajednicama, republičkim institucijama, inspekcijskim organima, i tako da zajednički provodimo sve planske aktivnosti kako bi stanje bezbjednosti bilo bolje na području policijske uprave Istočnog Sarajeva. Međutim, kada su u pitanju ti događaji koji su se dogodili, moram da kažem da su policijski službenici ove policijske uprave reagovali pravovremeno. Mi smo identifikovali izvršioce takvih krivičnih dijela, odnosno prekršaja, i protiv istih smo dostavili izvještaj nadležnom tužilaštvu. To su sporadični događaji koji su se događali, koji će se vjerovatno događati. Ono što je bitno, bitno je dakle da smo mi preduzeli sve zakonom predviđene mjere radnje i u skladu sa svojim ovlaštenjima dostavili izveštaj nadležnom tužilaštvu, gdje će sigurno izvršioci tih krivičnih dijela biti i procesuirani. To su, opet da kažem, sporadični događaj. Jedan slučaj je evidentiran nedavno kada su maloljetna lica, ne znam, polomili te klupe za što vi pitate i neke sadnice. Svakako tu se postupak sprovodi u skladu sa zakonom zaštite djece i maloljetnika u krivičnom postupku, gdje je i obaviješteno nadležno tužilaštvo, gdje je nadležan tužilac za maloljetnike, tako da o tome ne bih puno razgovarao. Kada je u pitanju ovaj drugi događaj, to je bilo jedno narušavanje gdje je proisteklo, znači iz tuče su proistekla 2 krivična djela, jedno je nasilničko ponašanje, drugo je oštećenje tuđe stvari, tako da i protiv tih izvršilaca je dostavljen, mi smo njih identifikovali, i protiv tih izvršilaca smo dostavili izveštaj nadležnom javnom tužilaštvu. Kada je u pitanju rasvjetljavanje krivičnog dijela teško ubistvo i koje je izvršeno na štetu Miloša Ostojića, kao i svih drugih krivičnih dijela koje je u nadležnosti Uprave za teški organizovani kriminalitet, Policijska uprava Istočno Sarajevo zajedno sa Upravom za teški organizovani kriminalitet konstantno radi na rasvjetljavanju tih i tog krivičnog dijela, i svakako da jednim radom očekujemo da će u nekom budućem periodu proisteći i rasvjetljavanje tog krivičnog dijela. Dakle, ono što je bitno, bitno je da se radi na rasvjetljavanju tog krivičnog djela i da svakako nećemo stati sve dok se to krivično djelo, kao i sva druga teška krivična djela izvršena prijetno ne rasvjetli. Evo, kada je u pitanju video nadzor, to je sigurno jedan projekat koji se pokazao kao jako dobar, koji je sproveden zajedno sa lokalnim zajednicama na području policijske uprave, i gdje smo mi svakako zauzeli jedan svoj dio i učešće u realizaciji samog projekta. Mi stalno ističemo koliko je taj video nadzor dobar. Svakako da uz pomoć video nadzora rasvjetljavamo razna krivična djela, evidentiramo rasvjetljavamo razne prekršaje i po pitanju saobraćaja javnog reda i mira. Tako da sve do sada što je u čemu, gdje je video nadzor, dakle gdje je upotrebljavan, on je poslužio svoje svrsi. Mi ćemo zajedno opet u saradnji sa lokalnim zajednicama, trudimo se da poboljšavamo taj sistem zajedno sa našom upravom za informacijalno komunikacijalne tehnologije, našim radnicima zaposlenom u policijskoj upravi, tako da i u narednom periodu očekujemo
očekujemo da ćemo taj sistem poboljšati, a svakako da nam daje dobre rezultate i po pitanju rasvetljavanja krivičnih dijela i po pitanju rasvetljavanja određenih prekršaja, saobraćajnih nezgoda i tako dalje. Tako da sve u svemu mogu da kažem da je to dobro i svakako ono što mogu da kažem jeste da smo mi prepoznati kao jedna policijska uprava i uopšte MUP Republike Srpske kao agencija koja može da pruži drugim policijskim agencijama pomoć u rasvetljavanju krivičnih dijela na njihovom području. Sve u svemu jedan jako dobar projekat koji je realizovan, nadam se da ćemo ga još i unaprijediti i gdje će poslužiti svrsi, odnosno podizanju nivoa bezbjednosti na području policijske uprave Istočno Sarajevo na veći nivo i kako bi se svakako i građani osjećali sigurnije. Na području nadležnosti policijske uprave Istočno Sarajevo u maju ove godine registrovano je 51 krivično djelo, što je za 10,9% više nego u istom periodu prošle godine, rekao je načelnik sektora kriminalističke policije policijske uprave Aleksandar Zeković i dodao. Na području policijske uprave Istočno Sarajevo u toku mjeseca maja 2020. godine registrovano je ukupno 51 krivično djelo, što je za 10,9% više nego u istom mjesecu prethodne godine, kada je evidentirano 46 krivičnih djela. Podnešeno je 36 izvještaja o počinjenom krivičnom djelu protiv 44 lica, od čega je 10 povratnika, maloljetnih izvršilaca krivičnih djela nije bilo. Od ukupnog broja krivičnih djela, 8 krivičnih djela su po nepoznatom izvršiocu, od kojih je 6 krivičnih djela rasvijetljeno, svi iz tekuće godine, pa je ukupna rasvijetljenost 96%, dok je koeficijent rasvijetljenosti po nepoznatom izvršiocu 75%. Registrovano je 40 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta, što je za 78% od ukupno registrovanih krivičnih djela, 2 krivična djela protiv bezbjednosti javnog saobraćaja, 2 KD u vezi sa zloupotrebom opojnih droga i 7 krivičnih djela iz oblasti privrednog kriminaliteta. U vezi krivičnih djela iz oblasti opšteg kriminaliteta nadležnom OIT-u podnešeno je 29 izvještaja o počinjenom krivičnom djelu protiv 35 lica. Strukturu krivičnih djela iz oblasti opšteg kriminaliteta čine 16 krivičnih djela protiv imovine, 7 krivičnih djela protiv života i tijela i 1 krivično djelo protiv opšte sigurnosti ljudi i imovine. 16 krivičnih djela iz oblasti ostala krivična djela opšte kriminalitete. Registrovano je 7 krivičnih djela iz oblasti privrednog kriminaliteta podnošenjem 4 izvještaja o počinjenom krivičnom djelu protiv 6 lica. Iz oblasti organizovanog kriminaliteta obrađeno je 5 predmeta. Podnešen je 1 izvještaj o počinjenom krivičnom djelu protiv 1 lica za 2 krivična djela u vezi sa zloupotrebom opojnih droga i to jedno krivično djelo neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga i jedno krivično djelo omogućavanje uživanja opojnih droga. Za 3 prekršaja protiv 3 lica podnešena su 3 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka, dok je zbog uživanja opojnih droga na javnim mjestima izdat 1 prekršajni nalog. Oduzeto je 69 grama opojne droge Speed i 0,44 grama opojne droge marihuana. Napominjemo da nisu evidentirana krivična djela sa većim stepenom društvene opasnosti, te na osnovu svega navedenog cijenimo da je stanje iz oblasti kriminaliteta zadovoljavajuće. Načelnik sektora policije u policijskoj upravi Istočno Sarajevo Milan Čvoro naveo je da je u maju evidentirano 117 narušavanja javnog reda i mira. U strukturi prekršaja najčešći su ograničenje kretanja na određenom prostoru, zatim svađe, vriska, nepristojno ponašanje, vrijeđanje, ugrožavanje bezbjednosti, istakao je Čvoro i dodao. Što se tiče javnog reda i mira, u toku maja 2020. godine na području policijske uprave Istočno Sarajevo evidentirano je 117 narušavanja javnog reda i mira. Broj evidentiranih prekršaja je 127. Od toga podneseno je 7 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i uručeno je 125 prekršajnih naloga. Broj prijavljenih lica je 138. Kad je u pitanju struktura prekršaja, znači iz ove oblasti najviše je bilo prekršaja ograničenje kretanja na određenom prostoru 89, slijedi svađa, vika, vriska i nepristojno ponašanje sa 9, vrijeđanje sa 8 i ugrožavanje bezbjednosti sa 8. Narušavanje javnog reda i mira u većem obimu u izvještajnom periodu nije bilo. Najveći broj prekršaja je zabilježen na području policijske stancije Pale 34, policijske stancije Istočna Iliđa 33, slijed Istočni Stari Grad sa 23, Istočno Novo Sarajevo sa 13, Trnovo i Sokolac sa po 7.
Kada je pitanju bezbjednost saobraćaja, u toku mjeseca maja dogodile su se 53 saobraćajne nezgode ili 1,9% manje, odnosno za jednu saobraćajnu nezgodu imamo manje odnosno na prošlu godinu. Dogodila se jedna saobraćajna nezgoda sa poginulim licem, dok u istom periodu prošle godine nije bilo saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima. Sa teže povređenim licima dogodile se 4 saobraćajne nezgode, također u maju 2019. godine dogodile se 4 saobraćajne nezgode sa teže povređenim licima. Zabilježili smo 6 saobraćajnih nezgoda sa lakše povređenim licima, što je za 5 saobraćajnih nezgoda ili 45,5% manje nego 2019. kada smo zabilježili 11 saobraćajnih nezgoda. Broj saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom je 42, što je za 13,5 više nego u uporednom periodu. U saobraćajnim nezgodama stradalo je 25 lica ili 4 lica manje nego u uporednom periodu kada je stradalo 29 lica. Kao što smo rekli, smrtno je stradalo jedno lice, to je na području policijske stanice Pale, u uporednom periodu nije bilo smrtno stradalo lica, teže je povređeno 6 lica, u uporednom periodu nije bilo teže povređeno 6 lica, u uporednom periodu 5, dok su lakše povređena 18 lica, a u uporednom periodu 24 lica. Najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda su brzina neprilagođena uslovima puta 19, ostojanje 8 i prvenstvo prolaza 6. Iz saobraćaja nije isključeno 90 vozača te 85 vozila.